U veoma tvrdoj utakmici u kojoj su obe ekipe dosta pažnje posvetile odbrani uz mnogo promašenih šuteva, Zlatibor je zasluženo slavio jer su košarkaši iz Čajetine manje grešili, bili efikasniji i na kraju našli se u polufinalu Kupa Srbije. Pokušavali su Starobanovčani da u finišu utakmice stignu do preokreta i zabeleže pobedu, ali sve te prilike su propustili zbog velikih grešaka u fazi napada uz nekoliko promašenih zicera. S druge strane, gosti iz Čajetine su znali da u svakom trenutku kazne greške i promaše igrače Dunava i Staru Pazovu napuste kao pobednici. Jedna loša utakmica za nas, prvenstveno u napadu, naravno i u odbrani nije ništa značajno. Iako smo primili 68 poena, ne znači da smo igrali dobru odbranu, znači jednostavno bili smo praktično otvoreni prema košu za sve igrače Zlatibora, tako da su oni to znalački iskoristili. Dunavu sada ostaje da svu pažnju usmeri ka prvenstvu u Košarkaškoj ligi Srbije, gde ne stoje baš zavidno na tabeli, a već u nedelju ih očekuje posljednji meč ove godine. U 13. kolu u Staroj Pazovi gošće im biti Vojvodina iz Novog Sada. Zlatibor je pobedom u Staroj Pazovi uspeo da se revanšira Dunavu za nedavni poraz u prvenstvu. Vanja Guša, trener ekipe iz Čajetine, pored nastupa u prvenstvu gaji i velike ambicije u Kupu Srbije. Imamo ambicije, pogotovo što smo mi došli iz regiona da je najviše ekipa bilo prijavljeno, što smo se namučili za razliku od neke druge ekipa i da dođemo do ovog nivoa. Nam je četvrta utakmica u Kupu, volio bih da znam da li još neka ekipa odigrala četiri utakmice u dosadašnjem toku takmičenja. Tako da kad smo već došli do ovde, nećemo odustati od našeg cilja. Na finalnom turniru Kupa Radivoja Koraća u februaru naredne godine igraće 8 ekipa, 4 tima iz ABA lige, 2 prvoplasirane ekipe iz Košarkaške lige Srbije i finalisti Kupa.